Najmanje 115 penzionera sa teritorije opštine Obrenovac otići će ove godine na besplatno banjsko lečenje. Konkurs za besplatnu rehabilitaciju najstarijih biće raspisan 3. maja, a penzioneri potrebnu dokumentaciju mogu dostaviti u opštinskom udruženju penzionera od ponedeljka 6. maja. Mi počinjemo sa upisom 6. maja i bit će svaki dan od 8 do 12 časova u prostorijama udruženja penzionera. Obrenovački penzioneri su dobili 115 mesta. Od toga iz PIO zaposlenih, starosti penzionera 69, invalidski penzionera iz PIO zaposlenih je dobilo 21 i porodičnih penzionera isto iz PIO zaposlenih dobilo je 25. Međutim, samostalne delatnosti i zemljoradnici, oni će biti na onom jednom listu koji je za ceo PIO Beograd. Koliko je veliko interesovanje penzionera za besplatnu rehabilitaciju, govori i podatak da u PIO fond svake godine stigne oko 40.000 molbi. Na rangiranje će pored visine penzija uticati i dužina staža osiguranja, kao i dužina korišćenja penzije. Penzija koliko može biti najveća je 26.324 dinara. Potrebna dokumentacija za odlazak u banju je odsečak izvještaj o visini penzije zadnji. Medicinska dokumentacija koja, nemojte da predajete originale, nego kopije, jer to se ne vraća. U ovom upitniku novom koji je, isto je ostalo kao i ovih godina, da svaki penzioner može da naznači prvu banju koju bi on smatra da mu najviše odgovara. Penzioneri koji primaju inostrane penzije u spomenutu dokumentaciju treba da dostave i potvrdu o primanju inostrane penzije. A mi svake godine od 30 do 35 penzionera bude odbijeno zbog toga što imaju inostrane penzije. Zato bih zamolio, ne treba da nam bude to teško, to je najlakše otići u svoju banku, uzeti potvrdu, ako imaš kolika je, nije važno. O trošku PIO fonda prošle godine na desetodnevno banjsko lečenje poslato je 169 penzionera iz Obrenovca. U udruženju penzionera se nadaju da će i ove godine na besplatno lečenje otići više penzionera nego što je to konkursom predviđeno. Prošle godine smo mi imali 139 u prvom raspodelu mesta dobijenih, međutim, zahvaljujući tome, a ja se nadam i da će to biti i ovih godina, da pojedine opštine iz Beograda nemaju dovoljno kandidata za odlazak u banju, jer im verovatno prelazi 26.324 dinara, tako da ćemo se nadam da dobijemo kao i prošle godine, što je maksimum za opštinu Obrenovac 169. Sredinom maja biće objavljena i lista penzionera koji će otići na besplatnu rehabilitaciju u neku od 24 srpske banje. Nakon žalbenog roka od 5 dana, biće objavljena i konačna rang lista.